Posle 41 godine od početka proizvodnje i 14 godina nakon privatizacije za menadžment i zaposlene nema nemogućeg, nerešivog i nema odustajanja. Kako ističu, problemi su prilika da se razume bolje, vidi dalje i nauči više. Rekordna proizvodnja u delu hladno valjanog programa od 51.000 tona u 2015. godini i dobit od 7,5 miliona eura daju povod za zadovoljstvo. Prema trenutnim pokazateljima, ova 2016. biće još uspešnija, odnosno najuspešnija godina u istoriji fabrike. Zahvaljujući dobrom novčanom toku, koji najveći deo planiranih investicija i strategije razvoja biće realizovan iz sopstvenih sredstava. Strategija predviđa da se do 2025. godine u fabriku investira 59 miliona eura, od čega će već u narednoj godini biti uloženo 36,5 miliona, najvećim delom u toplu valjaonicu, livničke kapacitete i hladni valjački stan. I negde tamo do marta, aprila 2018. godine onda bi trebali da u prvu fazu, koja će biti 37,5 miliona, završimo, realizujemo i počnemo da povećavamo proizvodnju. Nakon druge faze, tamo oko 2020. 21. 22. mi ćemo praktično stvoriti uslove da sadašnju kapacitet fabrike od 50.000 tona podignemo, dupliramo, praktično podignemo na 95 do 100.000 tona, što se kapaciteta tiče. Iza svega navedeno, kao najvažniji resurs stoje ljudi, kako ističu u menadžmentu, posebni kao i fabrika koju čine. Na dan 30. septembra u sistemu Impulse Vala ih je 683. Njima se isplaćuju sve prinadležnosti koje su predviđene kolektivnim ugovorom, a pored redovnih zarada tu su i regres, topli obrok, solidarna pomoć, poklani ženama povodom 8. marta i jubilarna nagrada povodom dana društva svim zaposlenima u iznosu od 18.330 dinara. Za 9 meseci je prosječna zarada neto bez menadžmenta 67.500 dinara. Mislim da će ona negde preći 70 nešto hiljada ukupno, jer ćemo imati na kraju godine poslovnu stimulaciju koja će biti kao još jedna plata. I celokupna grupa Impol raste kupovinom Telema Šibenik, koja još nije u potpunosti okončana, postaćemo najveći prerađivač aluminijuma na Balkanu, ističe predsednik uprave Impola Jernej Čokl. Mi ćemo ove godine postići negde blizu 220.000 tona proizvodne u celokupnom sistemu i doći ćemo tamo negde blizu 600 miliona eura prihoda. Impol ostaje još uvijek jedan najvećih izvoznika u Sloveniji, pa i ovdje u Srbiji. I mi smo ove godine nekako svi radili dosta dobro. Plan je da se do 2025. ostvari proizvodnja od preko 400.000 tona godišnje, a da se prihodi koji su trenutno oko 600 miliona eura uvećaju na oko 1,1 milijardu. Podsetimo, redovna proizvodnja valjonica aluminijuma Sevojno počela je 27. oktobra 1975. godine, tenderskom privatizacijom 2002. kupovinom 70% kapitala Impol d.o. iz Slovenske Bistrice, postao je većinski vlasnik Impol Sevala AD. U strukturi vlasništva su i akcionarski fond iz Beograda sa učešćem 15% i 1372 mala akcionara, koji zajedno raspolažu takođe sa 15% osnovnog kapitala Impol Sevala.